Fabrika Leoni u Kraljevu biće završena do kraja ove godine, a već u februaru sledeće godine očekuje se proizvodnja prvih kablova za autoindustriju. Generalni direktor podsjetio je da Leoni posluje u još tri mesta u Srbiji i zahvalio se gradu Kraljevu na svem urađenom, što je i dovelo do izgradnje velike fabrike u Kraljevu. Klemen Saks rekao je i koliko Kraljevčana Leoni planira da zaposli. We have a kind of ramp up for our customer in automotive. Prvi radnici su, odnosno prvi zaposleni su već izabrani, selektovani i oni su krenuli sa obukom, prvih 13 ljudi. Proces selekcije i dalje se nastavlja i ono što moramo da kažemo prema ugovoru sa našim kupcem, prva proizvodnja, prvi prototipovi ili semplovi, kako mi to kažemo, bit će u ovoj fabrici, odnosno u prvom delu izgrađene fabrike, početkom februara ove naredne godine, a krajem 2019. odnosno početkom 2020. godine fabrika će početi sa serijskom proizvodnjom. Kada pričamo o brojevima, odnosno brojevima zaposlenih, do kraja godine bit će zaposleno blizu 150 radnika i naravno ovo je sve uslovljeno ne samo Leonijem, već i ugovorom koji imamo, odnosno projektom koji imamo sa kupcem za koga proizvodimo i vrhunac, tako da kažemo, kada ćemo imati taj planirani najveći broj zaposlenih, biće 2023. godine, kada se očekuje da će u Leoni fabrici u Kraljevu raditi blizu 5000 ljudi. Gradonačelnik Kraljeva izjavio je da ovakva slika budi samo lepe osjećaje, jer su se u Kraljevu u poslednjih decenija fabrike redom zatvarale. Gradonačelnik je istakao da će se, zahvaljujući nemačkim i turskim investicijama, broj od 11.000 nezaposlenih u Kraljevu drastično smanjiti. Kao što sami možete vidjeti, radnici veoma brzo i kvalitetno obavljaju radove, tako da ja očekujem da će fabrika biti završena i pre zacrtanih rokova, i da će veliki broj mladih ljudi iz Kraljeva ovde pronaći posao. Među našim sugrađanima vlada veliko interesovanje za rad u Leoniju, što potvrđuju i podaci Nacionalne službe za zapošljavanje. Zainteresovani za rad u autoindustriji mogu se prijaviti na šalteru Nacionalne službe ili kod svog savjetnika, a moguće je aplikaciju za posao poslati i elektronskim i poštanskim putem. Kompanija Leoni se zvanično obratila filijali za zapošljavanje Kraljevo krajem jula meseca sa potrebom za 100 izvršilaca. U pitanju su znači operateri, radnici u proizvodnji kao i mašinski inženjeri. Preko 320 lica je bilo pozvano i obavešteno, 160 lica je izabrano za sam proces selekcije i do 35 lica je odabrano. Tih 35 lica će ići u narednih nekoliko meseci na obuku. Prvih 13 lica su već na obuci. Vrednost nemačke investicije u Kraljevu dostići će 60 miliona evra, a do kraja godine biće zaposleno 160 ljudi. U prvom talasu zapošljavanja posao će naći 30 operatera i 130 inženjera i menadžera. Kako smo saznali, visina plate je poslovna tajna, ali bit će u okviru republičkog prosjeka u autoindustriji, pa čaršijske priče o minimalnoj ceni rada padaju u vodu.